Manifestacija simbolično počinje na Međunarodni dan poezije, a završava se na datum rođenja Bore Stankovića. Program će u sredu svečano otvoriti gradonačelnik Vranja dr. Slobodan Milenković u galeriji Narodnog muzeja sa početkom od 19 sati, a nakon toga sledi predstavljanje književnog portreta Valentine Zlatanović-Marković. Ona je doktorirala kod profesora Gorana Maksimovića, koji predaje na Filozofskom fakultetu u Nišu, tako da će on najbolje govoriti o njenom književnom portretu. Za četvrtak je najavljeno predstavljanje romana Zavodnik ništavila u biblioteci od 19 časova. Autor je Predrag Marković, nekadašnji urednik Stubova kulture, ako se sećate, on je bio i ministar kulture, predsednik Skupštine. Evo sada je počeo da se bavi i pisanjem. Završni dan manifestacije obeležit će polaganje cveća na spomenik Bore Stankovića u gradskom parku od 10 sati i predstavljanje knjige Terapija svesti sa početkom od 20 časova u biblioteci. Organizatori ističu da imaju u planu da održe kontinuitet tokom narednih godina sa proširenjem aktivnosti, a ideja je da se raspiše konkurs za pisanje kratkih priča, gde bi pravo učešća imali svi literarni stvaraoci iz naše zemlje i gde bi oni najbolji radovi bili nagrađeni.